Stižu reakcije na ponoćni poziv socijaldemokrata koji traže opozicionu podršku za smjenu uprave u Podgorici i to kroz formiranje manjinske vlasti. Prva se oglasila Socijalistička narodna partija. Izvršni odbor glavnog odbora Socijalističke narodne partije ovlastio je predsjednika i rukovodstvo SNP-a glavnog grada da pristupe finalizaciji dogovora sa koalicijom Evropsko lice Podgorice kako bi se što prije ispoštovala izborna volja građana i konstituisala nova demokratska vlast u Podgorici. A što je pred Podgoričanima? Nova vlast ili novi izbori odlučit će Demokratski front. U toj stranci se još ne izjašnjavaju o pozivu SDP-a jer ga zvanično, kažu, još nijesu dobili. Dok se čeka odluka DF-a iz DPS-a, koji prvi put nakon 14 godina nema većinu u glavnom gradu, poručuju da je manjinska vlast u Podgorici loša ideja. Sve je to na početku. Sve je to jedna velika nepoznanica, da ne kažem politička konfuzija, što nije dobro i za SDP i za njihovog koalicijonog partnera na podgoričkim izborima, koji su prošli, kako su prošli, da ponovim, imaju 5 mandata, što je čak na nivou dobrog ukusa da oni ovoliko dugo odugovlače sa konačnom odlukom šta hoće. Za SDP, inače njihovog dugogodišnjeg koalicijonog partnera na državnom nivou, nemaju riječi hvale. Plašim se da je ovo početak novog lutanja pojedinih političkih luzera sa političke scene Podgorice na štetu grada, na štetu građana, na štetu, ako hoćete, i demokratije. Podsjećamo, nakon što su propali pregovori SDP-a sa DPS-om i to zbog spora oko gradonačelnika, stranka Ranka Krivokapića je kasno sinoć zatražila podršku kompletne opozicije. Predsjedništvo Socijaldemokratske partije je jednoglasno potvrdilo odluku da je koncept nestranačkog kandidata za gradonačelnika glavnog grada najbolja ponuda za građane Podgorice i otvorilo mogućnost dobijanja podrške listi Evropsko lice Podgorice za manjinsku upravu glavnog grada Podgorice. Formiranje vlasti u Podgorici nije jedina tema o kojoj se opozicija još dogovara, tu je i bojkot skupštine. Podsjećamo, SNP je napustila parlament zbog, kako tvrde, političke korupcije u Herceg Novom, gdje će njihova 4 bivša odbornika formirati vlast sa DPS-om. Bojkotu skupštine se pridružila Pozitivna, ali još ne i Demokratski front. Iz kluba Miodraga Lekića su naveli da bi opozicija ubrzo trebalo da zauzme jedinstven stav tim povodom, a osim toga, kako su naveli, bojkot bi trebalo da razmotri i sama SDP. Šef te stranke Ranko Krivokapić ranije je poručio DPS-u da će u parlamentu tražiti izglasavanje nepovjerenja vladi ukoliko se u Podgorici desi politička korupcija, odnosno prelazak odbornika iz jedne stranke u drugu.